Dobro večer, poštovani gledalci. Pripadnici SIPA-e uhapsili su 16 osoba u Sarajevu. Sumnjiče se za organizovani kriminal, poresku utaju i navođenje na prostituciju. U akciji Koral uhapšen je Alen Čengić, vlasnik restorana Park Prinčeva i direktor hotela Holiday, kojeg SIPA i tužilaštvo sumnjiče da je bio vođa ove grupe. Osim njega uhapšen je i Vahid Alić, šef osiguranja u hotelu Holiday i blizak Čengićev prijatelj. Osim Čengića i Alića uhapšeni su Jadan Hadžibajrić, Mehmet Puškić, Jasmin Kulenović, Sabina Barjektarević, Jasmina Šehović, Emir Smailbegović, Damir Isenić, Adis Korupan i Hasib Mušić. Sumnjiče se da su između ostalog organizovali grupu IT stručnjaka koja je kreirala i instalirala softver za prikazivanje umanjenih prihoda i prometa, te na taj način izbjegli plaćanje poreskih obaveza u iznosu većem od više stotina hiljada konvertibilnih maraka. Osim akcije Koral, jutros je provedena i akcija Tango. Slobode je lišeno po naredbi ovog tužilaštva još 5 lica, i to Didik Senadin, Elkas Kemal, Kunić Anida, Ljuca Emir i Zumberi Sabina zbog krivičnog dijela navođenja na prostituciju. Osumnjičeni su ostvarivali kontakte sa klijentima te djevojke odvozili na dogovorena mjesta. Za te usluge oni su dobivali 25% od ukupne zarade za konkretno pruženu uslugu. Prema izvještaju SIPA-e, osumnjičeni su prijetili, zastrašivali te maltretirali privremenog stečajnog upravnika hotela Holiday i druge radnike u ovom hotelu. Zbog svega se terete za poresku utaju, ugrožavanje sigurnosti, sprječavanje službene osobe u vršenju službene radnje, oštećenje tuđe stvari, tešku krađu te organizovanje otpora. Pretresi su izvršeni na 10 lokacija u Sarajevu, a većina uhapšenih privedena je u prostorije SIPA-e gdje će biti saslušani, a potom i predati kantonalnom tužilaštvu u Sarajevu. Sulejman Šehić, osumnjičen da je 2. juna ove godine u mjestu Zoviku Hadžićima nožem ubio vozača tramvaja Armena Dulića, osuđen je na 15 godina zatvora. Šehićev advokat najavio je žalbu na presudu. Ubistvu je prethodila prepirka između Šehića i vozača koji nije htio zaustaviti autobus u Zoviku na mjestu gdje nije obilježeno autobusko stajalište. U prepirku se s namjerom da zaštiti kolegu umiješao vozač tramvaja Dulić koji se vraćao kući s posla. Šehić je neposredno nakon ubistva pobjegao, a policija ga je pronašla na lokalitetu Gradac. Nijedna stranka iz Saveza za promjene neće se pojaviti na sutrašnjem sastanku kod predsjednika Republike Srpske. Sa Miloradom Dodikom, kažu, nemaju šta pričati sve dok se ne vrati u okvire ustavnog djelovanja predsjednika entiteta, poručuju to čelnici opozicionih stranaka Republike Srpske. Odluka Saveza za promjene je da ne ide na sastanak u Banja Luku, a da očekujemo od predsjednika Republike Srpske da prije svega promijeni svoje ponašanje, da se ponaša kao predsjednik svih građana Republike Srpske, pa da stvori uslove za normalan dijalog i normalnu razmjenu mišljenja. Mi cijenimo da tu apsolutno nema uslova za bilo kakav konstruktivan dijalog. Nemamo povjerenja da je u pitanju iskrena želja i mislim da je u pitanju jedna velika manipulacija čiji mi ne želimo biti dio. Ovako su reagovali predstavnici vodećih opozicionih partija u Republici Srpskoj. S druge strane, Milorad Dodik ozbiljno se pripremao za ovaj sastanak, navode mediji. Čak, kako tvrde i Saveza, obećao je da neće biti posebnog skupštinskog zasjedanja na kome se treba raspravljati po zahtjevu SNSD-a o navodnom štetnom radu predstavnika Republike Srpske u organima Bosne i Hercegovine, ukoliko čelnici Saveza za promjene pristanu na jedinstvo. Mi cijenimo u ovom trenutku, nam uopšte nije potrebna bilo kakva politička debata, jer ona neće na ovako suprotstavljenim političkim stavovima proizvesti nikakav zajednički zaključak, ali nam je apsolutno potrebno i hitno treba to uraditi da između predstavnika Republike Srpske institucije na BiH i predstavnika vlasti u Republike Srpskoj i na nivou zakonodavne izvršne vlasti se uspostavi institucionalna komunikacija. Stanje u Republici Srpskoj u ekonomskom, socijalnom i svakom drugom smislu nepodnošljivo i da ćemo intenzivirati aktivnosti opozicije u toku jeseni kako bismo učinili sve da se ova agonija i problemi sa kojima se građani Republike Srpske i Republika Srpska suočavaju riješi na odgovarajući način.
Nakon što je SDS na svojoj internet stranici objavio audio snimak navodnog razgovora kontroverznog biznismena Mila Radišića sa nepoznatim licem, a koje su preuzeli pojedini mediji, redakcija RTRS-a kontaktirala je sa odbjeglim Radišićem. Iz Saveza za promjene su šokirani činjenicom da, kako kažu, odbjegli robijaš se javlja direktno u program. Radi se o odbjeglom robijašu, ljudi moji. Ne radi se tu o nekom koji to je robijaš. On treba da leži 3 godine robio zajedno sa onima koji već leže, koji su njegovi saučesnici. On hoda po Novom Sadu, po kafanama, javlja se uživo u program. Na za sutra najavljeni sastanak bile su pozvane sve političke partije iz Republike Srpske, na kojem je trebalo razgovarati o aktuelnoj situaciji u Republici Srpskoj i Bosni i Hercegovini. Po svemu sudeći, do jedinstva i pomirenja neće doći, a u skorije vrijeme ni do zvaničnog sastanka. Predsjedništvo SDA jednoglasno je donijelo odluku da ide u dalje dogovore sa Savezom za bolju budućnost o formiranju vlasti. Potvrdio je to Bakir Izetbegović. SBB treba ući i biti dijelom vladajuće strukture, treba zadržati koaliciju ASDA i Stranka za BiH i to treba biti jedan blok zajedno sa SDA, kazao je Izetbegović, dodajući da ne dolazi u obzir nikakva promjena kada je u pitanju Savez za promjene na državnom nivou. Izetbegović je komentarisao i jučerašnje izjave Mladena Bosića, lidera SDS-a, o tome kako neće pristati na bilo kakve izmjene na nivou vijeća ministara, odnosno na ulazak SBB-a. Takav je otprilike njegov bio stav jučer u razgovoru koji smo imali ujutro. Međutim, znate kako je to u politici. Nikad niste sigurni u kom će smjeru stvari krenuti u ovome času. Ono što će se desiti je prije svega federalni nivo, a onda mislim i kantonalni nivo, da će ući i na tu razinu vrlo brzo SBB sa nama. Za državni nivo ćemo još vidjeti. Ko će odlučivati u tom smislu, Bosić i Komšić ili SDA, HDZ? Ne bih htio da se tu preglasavam. Dakle, htio bih dogovor i sa HDZ-om i sa SBB-om i sa Savezom za promjene i različno na tome da tu postignemo dogovor. Šef britanske diplomatije Philip Hammond izjavio u Beogradu da Ujedinjeno Kraljevstvo ne želi da bude održan referendum u Republici Srpskoj, kao i da će članstvom Kosova u UNESCO-u biti zaštićena kulturna baština Kosova. Hammond je nakon susreta sa srbijanskim premijerom Aleksandrom Vučićem u zajedničkom obraćanju medijima pozdravio ulogu Srbije u regionu. Srbija ima važnu ulogu, ne samo u dijalogu, već i šire. Ujedinjeno Kraljevstvo je posebno zainteresovano da se pokuša prikazati napredak u Bosni i Hercegovini. Predloženi referendum o pravosudnim institucijama u Bosni i Hercegovini je u suprotnosti sa budućnošću i napretkom u Bosni i Hercegovini i Evropskoj uniji. Pozdravljamo utjecaj Srbije da se takvo nešto ne desi. Gost dnevnika za nekoliko minuta bit će ambasador Njemačke u našoj zemlji, Christian Helbach. A Federalni dom naroda usvojio je rebalans budžeta i time pokazao da funkcioniše nova parlamentarna većina. U odnosu na planirani, budžet je uvećan za 14,3 miliona maraka i iznosi 2 milijarde i 348 miliona. Za realizaciju ovakvog budžeta nedostaje 200 miliona maraka planiranih od MMF-a, što će vlada nadoknaditi pozajmicama od komercijalnih banaka. Dom naroda Federacije Bosne i Hercegovine podržao je rebalans budžeta, a s njim i zaduživanje kod komercijalnih banaka umjesto kod MMF-a. Nije precizirano o kojim bankama je riječ, ali su uslovi poznati. Mi smo imali do sada aranžmane sa Međunarodnim monetarnim fondom sa rokom od 7 godina i oni će nam osigurati taj rok povrata. Ministrica tvrdi, riječ je o povoljnim kreditima sa kamatom između 3 i 4%, u odnosu na MMF identično ili povoljnije. Sve su to aranžmani u dolarima i naša slobodna procjena da nam neće biti ispod 4%. Rebalansom su planirana nedostajuća sredstva za fond penzijsko-invalidskog osiguranja u iznosu od 21 milijuna, neratne invalide 11 milijuna, za naknadu šteta od poplava i klizišta skoro 10 milijuna. Vlada je planirala i 20 milijuna za projekte prvog zaposlenja i samozapošljavanja. U 3. mjesecu kad smo imenovali vladu i kad smo donijeli proračun, ja sam tražio ispred Hrvatskog kluba da ova vlada ponudi rebalans proračuna pošto je proračun naslijeđen od bivše vlade. Usvajanje rebalansa potvrdilo i postojanje nove parlamentarne većine. Mi smo već rekli da od prošle sjednice, odnosno od ove sjednice, podržavamo rad vlade. Mi ćemo u ovom mjesecu imati više usvojenih zakonskih rješenja nego za čitavu prošlu godinu. Potvrda ovog očekuje se sutra na sjednici predstavničkog doma, koji će se izjašnjavati o rebalansu na koji vlada danas nije prihvatila nijedan amandman.
Savez samostalnih sindikata Bosne i Hercegovine i poslodavci nisu održali sastanak o usklađivanju opšte kolektivnog ugovora za teritoriju federacije. Razlog, na sastanak se nisu odazvali poslodavci. Traži akt po kojem ja mogu da završim. Vodim pregovore o kolektivnom ugovoru, izmenama kolektivnog ugovora. Kad se završe pregovori, bez bilo kakvog organa da parafiram, odnosno potpišem kolektivni ugovor, što je nemoguće i to ja ne mogu uraditi, jer statut kaže da to treba uraditi glavni odbor. Rudari pogona Stara Jama, rudnika mrkog uglja Zenica, obustavili su proizvodnju i blokirali ulaz u krug rudnika. Traže od uprave da na vrijeme izvršava obaveze prema uposlenicima, kako ne bi dolazili u situaciju da im banka od toplog obroka odbija rate kredita. A to im se upravo desilo ovog mjeseca. Traže također i isplatu regresa. 60 rudara treće i prve smjene nisu sišli u jamu, traže da se ne ponovi situacija od prije nekoliko dana. Iako je topli obrok uplaćen, na računu nije ostalo ništa. Topli obrok ti legne, ti dođeš na banku da digneš neba, uzeli oni za rat, a ne smije ti od toplog obroka rat. Kako su oni sa njima, šta su, šta rade, to Boga pita. Za nastalu situaciju krive upravu rudnika koja zbog financijske krize isplaćuje samo neto plaće, ali ne i rate kredita prema bankama, barem ne na vrijeme. Tokom dana rudnik je isplatio razliku toplog obroka i rate kredita, no rudari sada traže i regres. Kad se bude isplatilo, kad nama bude na računu, mi ćemo sljedeći u jamu, ko što je isplaćeno svim rudnicima u federaciji. Od septembra prošle godine mi imamo smanjenu proizvodnju i smanjen priliv novca, odnosno slabije financijsko punjenje i nismo u mogućnosti samostalno isplatiti regres. Rudari su ponovili i stari zahtjev za razdvajanje primanja jamskih i površinskih radnika. Tako bi se jamski rad bolje plaćao. 1470 ljudi je zaposlo na rudnicima Zenica. Od 1470, ne znam, imali 600-700 koji idu do rovi. Ostalo je sve kupava i drpaju. Ne možemo da radi kad bi svoj posao privrnuo. Problemi u radu rudnika Zenica između ostalog i isplati regresa prema najavama, pitanja su koja bi sa nivoa federalnog sindikata rudara trebala biti delegirana prema vladi i elektroprivredi BiH. Jer očito je da se uprava Zeničkog rudnika sama ne može nositi sa svim problemima. Čelnici federalnih institucija koji ove dužnosti obnašaju i po 15 godina uskoro bi mogli biti promijenjeni. Njihov mandat, kao i mandat sekretara ministarstva i pomoćnika ministara, bit će vezan za mandat ministra, odnosno vlade. U vladi pak tvrde da je ovo ključni korak ka efikasnijoj javnoj upravi. Svaki ministar će nakon stupanja na snagu izmjena zakona o državnim službenicima formirati svoj kabinet. Dakle, na osnovu rezultata rada birat će pomoćnika, savjetnika i sekretara iz redova već postojećih državnih službenika, poručuju iz vlade. Resorni ministar pojasnio je šta će se dogoditi sa već postojećim savjetnicima i pomoćnicima koji će izgubiti status državnih službenika. Biće raspoređeni u državnoj službi, bit će imenovani za pomoćnike. Niko nije rekao da ti ljudi idu na put, već ostaju u sustavu državne uprave i hoće li ostati pomoćnici ili zavisit će od rada, rezultata i ponašanja kako su se ponašali. Svaki ministar će procjenjivati iz postojeće državne službenika birat sebi pomoćnici. Nakon isteka mandata vlade, pomoćnici, sekretari i savjetnici vraćaju se na prijašnje pozicije. Državni službenici će i prema novom zakonu biti educirani od strane Agencije za državne službenike. Mi kao agencija, ukoliko budemo pozvani, možemo dati svoj stručni sud, mišljenje i tako dalje. Ali ne možemo imati bilo kakvog utjecaja na konačne odluke. O tome odlučuju naravno parlament i eventualno odlučuju određeni uvjeti ili uslovi koji postavlja Europska komisija svakoj zemlji članici u procesu reforme. Svaka reforma je bolna, ali dugoročno će ovaj zakon doprinijeti efikasnijoj javnoj upravi, naglasio je ministar. Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Vizdić razgovarao je s ambasadorom Njemačke u našoj zemlji, Kristijanom Helbahom, o realizaciji ciljeva iz reformske agende i o aktuelnoj izbjegličkoj krizi. Zvizdić je upoznao ambasadora i sa održavanjem zajedničke sjednice Vijeća ministara i vlade Srbije u Sarajevu, zakazane za 4. i 5. novembar. Gozdanika, poštovani gledaoci, Kristijan Helbah, ambasador Njemačke u Bosni i Hercegovini. Vaša ekscelencijo, dobro večer i dobrodošli. Dobro večer. Evo, godinu dana je praktično prošlo od izbora u Bosni i Hercegovini.
Po vašem mišljenju, ima li, evo za ovih godinu dana, nekih pomaka značajnih? U svakom slučaju već možemo potvrditi jedan pakt o socijalizaciji i stabilizaciji, što je veliki pomak. Imamo također jednu dogovornu reformu između oba entiteta. Imamo pored toga i jedan vrlo ključan korak zakon o radu. Osim toga i na državnom nivou veliki iskorak, što jeste otvaranje tržišta za poljoprivredne proizvode. To je tema koja je dugo vremena bila neriješena i sada je konačno riješena. Ministarsko vijeće je također dogovorilo mnoga rješenja koja su jako bitna za Europsku uniju. Međutim, moram naglasiti, ovo je samo početak. Početak ka jednom dugom putu. Vrlo sam optimističan da će ovaj put biti uspješan i da ćemo ga zajednički koračati. Ka tom cilju rade političke snage u Bosni i Hercegovini i one imaju apsolutno našu podršku. Vaša zemlja je uz Veliku Britaniju sukreator, ako mogu tako da kažem, novog pristupa Evropske unije prema Bosni i Hercegovini. Jeste li zadovoljni dosadašnjim provođenjem reformske agende? Ja und nein. Zuallererst will ich die Frage zurückgeben und fragen, wir machen das hier nicht für uns. Ja bih vam vrlo rado vratio to pitanje i vas upitao, s obzirom da mi to ne radimo radi sebe, nego radimo to zato što želimo da vidimo Bosnu i Hercegovinu u Europskoj uniji i imamo želju da ovo bude država koja ima normalne i pozitivne perspektive gdje ljudi imaju radna mjesta. Pa zbog toga bi rado da pitamo građane da li su oni zadovoljni. Veoma smo sretni što se nešto dešava. Mislimo da je naš pristup bio ispravan. Međutim, ipak želimo da se više dešava i da se mnogo brže dešava. Ja sam tek onda zadovoljan kada je Bosna i Hercegovina članica Europske unije. Postoje određeni otpori provođenju reformi. Vi ste to malo prije spomenuli kao pozitivan iskorak, konkretno prema zakonu o radu, a sada imamo i situaciju prema povećanju akciza. Kako na to gledate? Je li to dobro? Also bis zum gewissen Punkt muss man sagen, dass auch kontroverse Diskussionen gehören zu einer lebendigen Demokratie dazu. Do jedne određene tačke moramo reći da to nije ništa neobično. Kontroverzne diskusije su zaista dio jedne političke scene. Ob sich alle Parteiführer daran erinnern, međutim, pitam se da li se svi voditelji političkih stranaka zaista sjećaju da su u februaru mjesecu potpisali dogovor. Nemamo osjećaj da se pridržavaju toga. Da. Šta bi za Bosnu i Hercegovinu, evo konkretno građane Bosne i Hercegovine, značilo neprovođenje reformi iz predviđene agende? Stillstand. To bi značilo zastoj. Znači da ekonomski i socijalni pomaci koji smo mi zajednički sa političkom stranom Bosne i Hercegovine uspjeli, onda oni ne bi uspjeli da dođu na vidjelo ili bi kasnili. To bi za građane u Bosni i Hercegovini značilo da ipak nemaju tu perspektivu koju mi za njih želimo i koji sami sebe žele. Kakve su vaše procjene? Bosna i Hercegovina u Evropskoj uniji. Je li to zaista neki daleki, daleki proces ili se to može očekivati neko dogledno, pristojno vrijeme, da kažem? Ja smatram da je to zaista realističan cilj. Zašto se ova država ne bi mogla promijeniti kad su i druge države to uspjele? Ja mislim da se ova država mora promijeniti. I čak neovisno o tome da li se radi o pristupu u Europsku uniju ili ne. Reformen in diesem Land sind nicht primär nötig um Mitglied in Europa. Reforme u ovoj državi nisu samo primarno neophodne da bi ova država bila članica Europske unije, nego su zaista potrebne i neophodne da bi građani ove države imali posao i perspektivu. Vaša zemlja je do sada podnijela najveći teret izbjegličke migrantske krize koja se trenutno dešava na području Europe.
Je li se Evropska unija snašla u cijeloj ovoj situaciji i kakav će stav biti Njemačke u narednom periodu po ovom pitanju? Ich würde sagen, wir arbeiten daran. Ja, bih rekao da radimo na tome. Nicht urteilen über ne želim sada suditi o postupcima i ponašanju drugih članica Evropske unije. Ovo je zaista veliki izazov koji neće tek tako nestati. I nije rješenje da damo izbjeglicama osjećaj da nisu dobrodošli. Ti ljudi bježe od rata, od nasilja. Oni imaju egzistencijalnih problema. I neće ih spriječiti to. Mi moramo i dalje računati sa tim problemom. Moramo naći način da pronađemo soluciju. Ja, zaista ste u pravu, veliki je teret koji je Njemačka preuzela u izbjegličkoj krizi. Mi želimo ponuditi utočište ljudima koji traže sklonište od rata, od nasilja, ali to nije samo naše mišljenje, i Evropska unija to smatra. Zbog toga moramo zajednički naći rješenje za ovaj problem. I to na osnovi solidarnosti. Za kraj nam još samo recite, kakva je procedura dobijanja azila u Njemačkoj kada je riječ o građanima zemalja Zapadnog Balkana? Dazu muss man vielleicht als allererstes sagen, oder ich muss vielleicht wiederholen, was ich schon angedeutet habe. Možda bih trebao da ponovim prije svega još jednu informaciju. Azil je institucija koja postoji u našem Ustavu. I ona odgovara našem sistemu vrijednosti. Mi smatramo da je azil ispravan i procedura za ljude koje bježe od rata i od nasilja, a ne za ekonomske izbjeglice. A to naravno znaju i građani Bosne i Hercegovine koji su prije 20 godina isto tako tražili azil zbog rata. No, ko danas dolazi iz sigurne države kao što je to Bosna i Hercegovina, nažalost nema šanse za azil. Hvala lijepo što ste izdvojili vrijeme. Bilo Gost Dnevnika TV1 i uzrađu budućem radu. Hvala vam. Hvala lijepo. Desetine hiljada demonstranata protestovalo je u Briselu zbog mjera štednje koje je u prvoj godini rada sprovela vlada desnog centra premijera Charlesa Michela. Stotinjak lučkih radnika iz Antwerpena napalo je policiju petardama, kamenicama i flašama, nakon čega su rastirani suzavcem i vodenim topovima. Više od 70.000 ljudi prošetalo je kroz centar Brisela u maršu pod parolom Nama samo mrvice. Tri glavna belgijska sindikata optužuju vladu premijera Michela da promoviše velike kompanije na uštrb radnika. Sindikati se posebno žale na zamrzavanje veze između inflacije i plaća, podizanje starosne granice za odlazak u penziju, te smanjenje socijalnih davanja i podizanje poreza. Odlučili smo se na proteste zbog svih mjera koje je naša vlada poduzela protiv radničkih prava. Naša vlada štiti bogate i to nije pošteno. Iako je protest uglavnom bio miran, grupa od stotinjak lučkih radnika iz Antwerpena napala je policijski kordon petardama, kamenjem i flašama, nakon čega su ih policajci rastirali suzavcem i vodenim topovima. Naša vlada je donijela mjere protiv kojih se snažno borimo i koje ne prihvatamo. Mjere ove vlade su neprihvatljive. Masovan odziv na protest izazvao je potpuni saobraćajni kolaps u Briselu, a gradski prijevoz je nekoliko sati bio sasvim zaustavljen. Među jako nepopularnim mjerama koje je belgijska vlada uvela je vraćanje PDV-a za struju na 21% sa 6%, nakoliko je spušten 2013. kao i povećanje poreza na benzin, duhan, alkohol i gazirana pića. Belgijska vlada predviđa da će te mjere da donesu 700 miliona eura 2016. godine. Podsjećamo, na velikim demonstracijama 6. novembra 2014. godine okupilo se više od 100.000 ljudi u Briselu, koji su također protestovali protiv mjera štednje nove vlade. Ruske krstareće rakete ispaljene sa 4 vojna broda u Kaspijskom moru pogodile su infrastrukturu Islamske države u Siriji. Rusko ministarstvo odbrane objavilo je da su sinoć pogođena postrojenja ISIL-a za proizvodnju granata i eksplozivnih naprava, komandni centri, skladišta municije i kampovi za obuku. Associated Press je došao u posjed snimaka razorenog slavoluka pobjede u sirijskom gradu Palmiri.
Aktivisti optužuju militante Islamske države za uništavanje građevine stare oko 2000 godina. Francuski predsjednik François Hollande i njemačka kancelarka Angela Merkel pozvali su u zajedničkom obraćanju Europskom parlamentu u Strasburu na jedinstven evropski odgovor na mnogobrojne izazove sa kojima se Europa suočava. Bio je to prvi put da su lideri Francuske i Njemačke zajedno nastupali u parlamentu od 1989. godine, kada su se parlamentarcima nakon pada Berlinskog zida obratili François Mitterrand i Helmut Kohl. Ukoliko želimo da riješimo ove probleme, Evropska unija mora da djeluje jedinstveno, jer ne smijemo da podliježemo iskušenju da se vraćamo nacionalističkim principima u ovom trenutku. Upravo suprotno. Jedina moguća opcija za one koji nisu ubijeđeni u Evropu jeste da napuste Evropu. Ne postoji drugi način, to je stravična opcija, ali logično je kada se napusti Evropa, u tom slučaju napuštamo i euro i Schengen, možda čak i demokratiju. Dok vas slušam ovdje, pitam se da li želite da budete dio zajedničkog evropskog prostora. Projekat revitalizacije Trebevičke žičare još je u početnoj fazi. Imovinsko-pravni odnosi nisu riješeni, nije riješeno ni ko će i koliko upravljati žičarom, te na koji način će biti osigurano 40% sredstava za projekat. Ako ove stavke do kraja godine ne budu riješene, donatori iz Švajcarske povući će 7 miliona maraka, nakon čega bi projekat mogao biti obustavljen. Glavna prepreka za realizaciju projekta revitalizacije Trebevičke žičare su neriješeni imovinsko-pravni odnosi. Naime, Brdsko-dolinske stanice se nalaze na zemljištu koje je u vlasništvu Grasa. Gras je u vlasništvu kantona Sarajevo, a grad Sarajevo je nosilac projekta revitalizacije. Iz ove tri institucije obećano je da će se problem hitno riješiti, ali do toga još uvijek nije došlo. Činjenica je da se u zadnjih skoro 5 mjeseci nismo manje više pomakli sa mjesta, to jeste nemamo konkretnih rezultata. Ukupna vrijednost projekta revitalizacije Trebevičke žičare je 12 miliona konvertibilnih maraka. Od tog iznosa 7 miliona konvertibilnih maraka je privatna donacija Edmonda Offermana iz Švajcarske. Ukoliko se imovinsko-pravni odnosi ne riješe do kraja godine, ovaj donator će povući svoja sredstva. To je definisano već uzajamno potpisanim memorandumom o sporazumijevanju 13. oktobra 2014. godine. Dakle, donator, privatna novčana donacija od gospodina Offermana je uvjetovala da se ove osnovne stvari riješe do kraja ove godine, do kraja 2015. godine. Kako bi se nastavilo sa projektom obnove Trebevičke žičare, neophodno je osigurati ostatak novčanih sredstava, iznos od oko 40% od ukupne vrijednosti projekta, te pronaći ko će i koliko vremenski upravljati budućom žičarom. Pored novčanih sredstava za ovaj projekat donirana je i oprema koja se nalazi u vojnoj bazi u Butmiru. S obzirom da se oprema skladišti već 4 godine, njena upotrebljivost je upitna i neophodno je provjeriti njenu ispravnost. U toku 2010. godine je pokrenuta inicijativa da se jedna od rabljenih žičara iz tog skijališta dopremi u Sarajevu i da se pokloni gradu Sarajevu. Ta oprema je dopremljena uz pomoć vojske Švicarske konfederacije u novembru 2011. godine. Ta oprema se trenutno skladišti u Euforovom kampu Butmir. Projekat revitalizacije Trebevičke žičare ocijenjen je kao projekat od javnog interesa. Neophodna je politička volja da bi se obnovio ovaj simbol grada Sarajeva. Sport i vrijeme u nastavku dnevnika. Hvala na pažnji i doviđenja.